Protiv Roka borit će se Mirza Vejzagić, Pantera MMK Zorica. Zenica, pardon, Zenica. Jo. Nisam vidio, ispričavam se. Evo ga, Mirza Vejzagić, pozdravio ga pljeskom. U kategoriji do 93 kg, borba traje 2 puta po 5 minuta. Roko Kero, Mirza Vejzagić. Molim? Svi su pobijeni da sad ide Roko sad, ajde, čujemo se poslije. Aj Bog. Akcija! Tako, to je to. To je to, Burić.